Dobro večer, gledate Dnevnik. Ovo su vijesti dana. Visoko sudsko i tužilačko vijeće potvrdilo, sutra je raspisivanje konkursa za glavnog državnog tužioca i njegovog zamjenika. Raste broj žrtava nakon pada mosta u Genovi, zamjenik italijanskog premijera poručuje, razlog za nesreću ljudski faktor. Katolici obilježili blagdan Velike Gospe, misa u centralnom Marijanskom svetištu vrh Bosanske nadbiskupije. Sutra će biti raspisan konkurs za glavnog državnog tužioca i njegovog zamjenika, potvrđeno nam je u Visokom sudskom i tužilačkom vijeću Bosne i Hercegovine. Izbor i imenovanje bit će urađeno po novim pravilima. Rezultati rada državnog tužilaštva su loši, ističu oni koji prate rad pravosuđa. Treća sreća za izbor i imenovanje državnog tužioca te njegovog zamjenika. Ovog puta to će biti urađeno po novoj proceduri. Kandidati za poziciju predsjednika suda ili glavnog tužioca koji su pozvani na razgovor, dužni su na razgovoru predati i izložiti svoj program rada. Da bi kandidat bio predložen za imenovanje na poziciju predsjednika suda, odnosno glavnog tužioca i zamjenika glavnog tužioca, mora ostvariti minimalan uspjeh u konkursnoj proceduri i to najmanje 125 bodova. Pod vijeće VSTV-a će zatim predložiti tri kandidata koji će članovima VSTV-a predstaviti svoj plan rada. Potom će članovi vijeća većinom glasova izabrati najboljeg. Do tada na čelu državnog tužilaštva kao vršiteljica dužnosti ostaje Gordana Tadić. Rezultati rada Tadić, koja rukovodi državnim tužilaštvom skoro dvije godine, su loši, ističu iz Balkanske istraživačke mreže. Vi imate jako slab, jako mali broj podignutih optužnica za korupciju posebno, za organizovani kriminal također je smanjeno, za ratne zločine su jako slabi rezultati, ne toliko u odnosu na broj podignutih optužnica, ali na to koliko puta se one vraćaju na doradu prije potvrđivanja i sve to govori o prilično slabim rezultatima državnog tužilaštva. Građani u našoj zemlji sve manje imaju povjerenje u pravosuđe i to zabrinjava, kažu u Transparency Internationalu BiH. Tvrde pokretanje velikih slučajeva korupcije i organizovanog kriminala, što očekuju i iz Evropske komisije, moguće je vratiti dignitet trećem stubu vlasti. Dakle, tužilaštvo u narednim godinama mora dokazati da je politički nezavisno. Dakle, samo ako se dokaže politička nezavisnost tužilaštva, mi možemo očekivati da će se otvoriti veliki slučajevi. Bosna i Hercegovina će kroz proces evropskih integracija sigurno biti suočena sa ozbiljnim reformskim zahvatima u oblasti pravosuđa. Slučajevi referendum, zabrana ulaska migranata u HNK, odbacivanje optužnica bez da je optužen i saslušan u svojstvu osumnjičenog u prisustvu branioca samo su neke od afera unutar državnog tužilaštva. Na pitanje hoće li i kakvih velikih optužnica biti u narednom periodu, Gordana Tadić prilikom nedavnog predstavljanja izvještaja o radu VSTV-u odgovorila je ovako. U narednom periodu, a i u periodu od kad sam ja preuzela tužilaštvo Bosne i Hercegovine, nije bilo niti će biti montiranih optužnica. Mi se sada nalazimo pred opšte izbore i neka građani odluče o sudbini ove zemlje. Podsjećamo, Tadić je imenovana na poziciju VD glavne državne tužiteljice nakon razrješenja Gorana Salihovića. Također njegov zamjenik Božo Mihajlović podnio je ostavku iz zdravstvenih razloga, a nedavno je protiv njega podignuta optužnica zbog sumnje za nesavjestan rad u službi, a ročište u ovom predmetu zakazano je za ponedjeljak. Nakon što su zastupnici stranaka sa srpskom odrednicom u Narodnoj skupštini Republike Srpske usvojili zaključke kojima odbacuju izvještaj Komisije za Srebrenicu iz 2004. i zatražili od vlade RS-a da ga povuče i stavi van snage, uslijedile su reakcije, naročito iz Srebrenice. U Udruženju srebreničkih žrtava smatraju da se ovakvim potezima produbljuje razmimoilaženje među Bošnjacima i Srbima, te da se istina stavljanjem van snage izvještaja ne može promijeniti. Šteta je što se mladi truju s tim. Što se prije prihvati odgovornost, sve će bolje biti. I za Bosnu, i za djecu, i za mlade, i za sve. Njemci su prihvatili odgovornost, napravili holokausi i Jevreji i Njemci mogu biti prijatelji. A sve dok se ne prihvati prava istina šta se je dešavalo u Bosni i Hercegovini, pogotovo u Srebrenici, mi ne možemo biti prijatelji. Ta izvještaj je možda bio i najveći institucionalni iskorak ka suočavanju s prošlošću i tadašnja vlada Republike Srpske je učinila nešto što je možda i najznačajnije na prostoru Bosne i Hercegovine nakon rata. Otužno je
da je ta opozicija koja je sačinjena od SDS-a i ostalih stranaka nasjela na Miloradovu zamku, odnosno pokazala se kukavički i nije smjela da jednostavno kaže stop. S druge strane, članovi srpskih udruženja u Srebrenici smatraju da je pomenuta odluka ispravna. Posle toliko godina nekog nametanja da smo mi genocidni narod i da je Republika Srpska genocidna tvorevina, konačno je vlada Republike Srpske i svi poslanici iz reda srpskog naroda konačno su shvatili da treba da odbace tu i ta izvještaj sramni. Stanovnici Srebrenice nisu imali posebne komentare na ovu situaciju. Nisam pratio rad skupštine, niti znam kako je što je. Nekoga pitajte drugo, hvala. Kako je istaknuto na jučerašnjoj sjednici, novi izvještaj bi trebalo da doprinese jačanju međusobnog povjerenja u Bosni i Hercegovini, te da je komisija iz 2004. godine radila pod pritiskom Međunarodne zajednice i OHR-a. Tužilaštvo Bosni i Hercegovine podiglo je optužnicu protiv Radeta Garića za ratne zločine počinjene na području Vlasenice. Terete ga u 10 tačaka optužnice za ratne zločine počinjene nad civilnim stanovništvom bošnjačke nacionalnosti 1992. godine, kao i zločin nad civilima bošnjačke nacionalnosti zarobljenim nakon pada Srebrenice. Također optuženi se tereti za sudjelovanje u ubojstvu 23 osobe bošnjačke nacionalnosti nakon pada zaštićene zone Srebrenica u ljeto 1995. godine. Optuženi se tereti za kazneno djelo zločina protiv čovječnosti iz članka 172 Kaznenog zakona Bosne i Hercegovine, a optužnica je proslijeđena na potvrđivanje sudu BiH. Međunarodni rezidualni mehanizam za krivične sudove u Hagu planira do kraja decembra ove godine izreći pravosnažnu presudu bivšem predsjedniku entiteta Republika Srpska, Radovanu Karadžiću. Da je postupak pri kraju, govori i činjenica da je danas održana i posljednja statusna konferencija u ovom predmetu. Karadžić je izrazio zahvalnost za pravičnost, brigu i profesionalnost predsjedavajućeg mehanizma, ali i tužioca. Kazao je da je u dobrom zdravstvenom stanju, ali ga brinu tehničke poteškoće u vezi sa korištenjem videokomunikacije. Inače, prvostepenom presudom, na koju su žalbe uložile i odbrana i haški tužioci, Karadžić je osuđen na 40 godina zatvora zbog genocida u Srebrenici, progona Bošnjaka i Hrvata širom Bosne i Hercegovine, terorisanja stanovništva Sarajeva i uzimanja pripadnika UNPROFOR-a za taoce. Prvostepeno vijeće oslobodilo je Karadžića optužbe za genocid u još 7 bosansko-hercegovačkih opština. Jedini problem je pitanje hrane. Skoro niko od nas ne jede glavno jelo koje se priprema. To su i kulturološke razlike, a i jednostavno mi smo u tim godinama u kojima je za nas hrana važnija od bilo kog leka. I što kaže Hipokrat, hrana treba bude lek, a ne lekovi. Najveći migracioni pritisak u Republici Srpskoj je na grad Bijeljinu. Zaključeno je na sjednici koordinacionog tijela za praćenje kretanja ilegalnih migranata preko teritorije Republike Srpske. Na tom području evidentirano je oko 40 ilegalnih prelaza. Apeluju da se u čuvanje granice uključe oružane snage Bosne i Hercegovine. Kretanje ilegalnih migranata u RS-u izmiče nadzoru, a koordinacijono tijelo za praćenje kretanja ilegalnih migranata ostalo je pri zaključku vlade RS-a da na području tog entiteta nema uslova i kapaciteta za njihov smještaj. Do sada je na teritoriji RS-a evidentirano više od 2200 ilegalnih migranata, a više od polovine pronađeno je u Bijeljini i Zvorniku. Slabo organizovan rad službe za strance u Bijeljini, kažu, predstavlja dodatni problem. Najveći problem je petkom posle radnog vremena do ponedeljka početkom radnog vremena, gdje se u navedenom periodu od 70 do 100 ilegalnih migranata nalazi na području grada i koje policija Republike Srpske nadzire 24 sata. Problemi migrantske krize su, kažu, posljedica neadekvatnog odgovora i nadzora granica nadležnih institucija. Dugoročno rješenje se ne nazire. Mi smo i danas podvukli, s obzirom da dolazi jesen i da dolazi zima, da imamo pravo da se pitamo na koji će način oni da reaguju kada, ukoliko budu se zadržali na našoj teritoriji, s obzirom da oni sve manje i manje imaju novca i da to može zaista da izazove pravi kolaps kada je u pitanju funkcionisanja naših zdravstvenih službi i policije. Uprava Bijeljine će pružiti podršku policiji i civilnoj zaštiti, a migrantima humanitarnu pomoć u njihovom prolasku kroz grad. Jasno poručuju da nemaju namjeru odobriti građenje objekata za migrante.
Prema posljednjim zvaničnim podacima MUP-a Unsko-Sanskog kantona, samo u Bihaću je više od 4000 ilegalnih migranata i izbjeglica, a u Velikoj Kladuši oko 1500. O tome je kako postupati u ovakvim situacijama, biti human, ali i održati sigurnost Bosne i Hercegovine i njenih građana, razgovarali smo sa šefom misije Međunarodne organizacije za migracije u Bosni i Hercegovini, koji kaže da je u Unsko-Sanskom kantonu u toku izbjeglička, migrantska i humanitarna kriza. Bili ste u Briselu, da li ste tamo razgovarali sa evropskim zvaničnicima o pitanjima migracija i šta oni kažu? Well, I was there on private business, but I think... Ja sam tamo bio privatno, ali vam mogu reći stav Brisela o migracijama u Bosni i Hercegovini. Vi znate da je Evropska komisija i Evropska unija pomagala problem migracija u Makedoniji i u Srbiji od 2015. pa nadalje. Sad se pojavila nova zemlja, naša zemlja, koja treba pomoć u migracijama, mislim na humanitarni aspekt. Kao što ste već čuli, pored 1,5 milijuna eura već odobrenih od strane Evropske komisije, tu kroz IPA fondove se odobrava još nekih 6 ili 7 miliona da se tretira ovaj problem. Mnogi evropski zvaničnici su rekli da ne žele migrante u Evropskoj uniji, da je potrebna jača kontrola vanjske granice Evropske unije. Da li to u konačnici znači da će se od Bosne i Hercegovine napraviti migracijski centar Zapadnog Balkana? Despite the fact that they have this, ne pravi se ovdje migrantski centar, ovdje se obezbjeđuje humani uslovi migrantima koji su u tranzitu. Mi pokušavamo da tretiramo migrante na human način, a ne da pravimo migrantski centar u državi. Molim vas, da li Bosni i Hercegovini prijeti humanitarna i sigurnosna kriza? So I think we can say yes, we have a humanitarian crisis. Za Bihać i za Veliku Kladušu bih rekao da tu postoji humanitarna kriza iz razloga što mi nemamo smještaj za migrante. Naše procjene su da je na području kantona nekih 3500 ljudi. Ostaćemo ovdje koliko god bude trebala naša pomoć lokalnim vlastima i koliko god budu trajale neregularne migracije na ovom području. As long as the government needs us to support them in their response. Kompletan intervju sa šefom misije Međunarodne organizacije za migracije u Bosni i Hercegovini pogledajte u našem trećem dnevniku koji je na programu u 22 sata i 10 minuta. Broj poginulih u padu mosta na autoputu kod italijanske Genove povećao se na 39. Novi je ovo zvanični bilans. Dok spasioci nastavljaju potragu za preživjelima i tijelima nastradalih, zamjenik premijera Italije je za pad mosta okrivio ljudski nemar, odnosno autoceste Italije. Premijer Italije Giuseppe Conte proglasio je vanredno stanje u ovoj regiji nakon zahtjeva regionalnih vlasti Ligurije. Nastavljena je spasilačka operacija nakon jučerašnjeg pada mosta na autoputu kod Genove, u kojem je poginulo najmanje 39 osoba, od kojih troje djece. Stotine ljudi je bilo primorano napustiti domove u blizini mosta. Dok tužioci istražuju uzrok, zamjenik premijera Italije Luigi Di Maio za nesreću je okrivio autoceste Italije, privatnu kompaniju koja kontrolira oko 3000 km italijanskih autoputeva. Najavio je mogućnost oduzimanja koncesije od grupacije Benetton, koja putem Atlantia Holdinga kontrolira tu kompaniju. Tvrdi da su umjesto ulaganja zadržavali profit. Kada platimo putarinu, pretpostavljamo da će taj novac biti uložen u održavanje mostova i autoputeva. Kada ne ulažete u održavanje i novac samo proslijedite kao profit dioničarima, tada se desi ovakvo rušenje mosta. Ministar saobraćaja Danilo Toninelli pozvao je direktore kompanije da podnesu ostavke i najavio kazne do 150 miliona eura. Razmotrit ćemo ugovor koji imamo s autocestama Italije i eventualno oduzeti koncesiju, te strogo kazniti one koji evidentno nisu ispoštovali svoje ugovorne obaveze održavanja. Iz autocesta Italije odbacuju optužbe i tvrde da su u proteklih 5 godina u sigurnost, održavanje i poboljšanje autoputeva koje kontroliraju ulagali oko 1 milijardu eura godišnje. Inače, most je obnovljen prije 2 godine, a autoput na kojem se nalazi spaja industrijske centre na sjeveru Italije sa Rivijerom i jugom Francuske. Turska je udvostručila carine pojedinih proizvoda iz Sjedinjenih Država, poput automobila, alkohola ili duhana. Odgovor je to na sličnu mjeru koju je uveo Vašington u okviru napetosti između dvije zemlje, što je dovelo do pada turske lire na rekordno nizak nivo prema dolaru.
Turski predsjednik Recep Tayyip Erdoğan uzvratio je američkom kolegi Donaldu Trumpu te drastično povećao carine na proizvode iz Sjedinjenih Država. Na listi su automobili za koje carine sada iznose 120%, dok su carine na neka alkoholna pića i duhan povećane na 140, odnosno 60%. Udvostručene su i carine na kozmetičke proizvode, rižu i ugalj. Posljednje dešavanja su u cijelom svijetu otvorila oči. Svi su vidjeli da američka administracija ima stavove bez poštovanja i ekonomsku moć grubo koristi protiv svake zemlje. Odnose dva NATO saveznika pogoršao je slučaj američkog svećenika optuženog za terorizam. Amerikanci su prošle sedmice uveli financijske sankcije dvojice turskih ministara i udvostručili carine na uvoz aluminija i čelika iz Turske. To je dovelo do kraha turske lire koja je pala na rekordno nizak nivo prema dolaru. Mislim da bi vam svaki ekonomista rekao da ovo što se dešava Turskoj prevazilazi SAD i skorošnju politiku. Njihovi ekonomski problemi nisu počeli kada smo uveli sankcije 1. augusta. Buduća saradnja Turske i Sjedinjenih Država je upitna, ocjenjuju analitičari i ističu da bi se Erdoğan mogao okrenuti novim saveznicima. Osuđujem one koji vode ekonomski rat protiv Turske. Zato sam promijenio sve američke dolare koje sam imao u tursku liru. U međuvremenu Washington je zaprijetio Ankari novim ekonomskim pritiscima ukoliko na slobodu ne budu pušteni američki državljani. Međutim, odluka turskog suda da odbaci žalbu američkog svećenika u kojoj je tražio da bude pušten iz kućnog pritvora ukazuje na to da Ankara nema namjeru popustiti. 50 miliona maraka kredita Evropske banke za obnovu i razvoj namijenjenih za rekonstrukciju vodovodne mreže u kantonu Sarajevu i dalje je na čekanju. EBRD bi konačno trebao dati zeleno svjetlo za upotrebu prvih 10 miliona eura. Inače, priča o ovom kreditu stara je deceniju, a isto toliko, osim sanacije kvarova, nije bilo ni obnove dotrajale vodovodne mreže u kantonu Sarajevo, zbog čega su se Sarajlije prošle godine u jeku ljetne sezone suočavali sa svakodnevnim redukcijama. Sistem je prošle godine bio pred kolapsom, cijevi pucale na svakom koraku, a vode je bilo svugdje, osim u cijevima. Priča je završila međusobnim optužbama tada stranačkih kolega, premijera i direktora Vika, i to za kriminal i malverzacije. Direktor je smijenjen, a Vik dobio novog direktora i financijsku injekciju od 10 milijuna maraka. I počela je sanacija kritičnih kvarova. Obećavano je tada kredit EBRD-a riješit će sve probleme. Ove godine se stranke natječu ko će iskazati više brige za sudbinu kredita kojeg treba dobiti vodovod od EBRD-a za rješavanje problema vodosnabdjevanja. Kredit se traže već skoro cijelu deceniju i opet su nekakve igrice. Strankama je izuzetno bitno ko će osvojiti direktorsko mjesto u vodovodu i ko će raspolagati novcima za trošenje na tendere. Iako je proveo proceduru za izbor novog direktora, nadzorni odbor Vika podnio je ostavku. Za sada tako nije poznato hoće li biti raspisan novi konkurs ili će novi nadzorni odbor nastaviti započetu proceduru. Inače, unutar SDA sada ne postoji saglasnost treba li Azra Muzur, trenutni vršilac dužnosti, i ostati na čelu ove firme. Špekuliralo se da je VD mandat zapravo razlog zbog kojeg EBRD ne daje zeleno svjetlo za upotrebu kredita. Nije problem to što su VD direktori, bilo je neki drugih tehničkih problema. Ti problemi su sada dosta kašnjenja, nažalost, riješeni i ide, kreće se u objavljivanje prvih tendera. Kantonalni resorni ministar tvrdi da su problemi bili to što je prethodna uprava napravila projekat bez mjere namjernih mjesta i prave analize mreže. Nova uprava navodno je napravila adekvatnu analizu i tenderi bi uskoro trebali biti raspisani. Novac će biti povlačen u tri tranše, 2 puta po 10 i 5 miliona eura. U tih 10 miliona radit ćemo rekonstrukciju podsnih cjevovoda, rekonstrukciju pumpnih stanica i nabavku opreme. I to je definisano i zato je poslana sva potrebna dokumentacija u London za nabavku opreme i je već odobreno da se raspiše javni poziv. Novac inače Vik nije dobio bez uslova. Poboljšanje naplate, reorganizacija nefunkcionalnog preduzeća koje je u dubiozi i poskupljenje vode koje će stupiti na snagu kada počne otplata kredita, odnosno nakon isteka grace perioda. Odgovorno je tvrdim da se povećanje vode kad se dogodi, dogodit će se zadnje. Iako je vlada najbogatije kantona u federaciji s budžetom od oko 800 miliona maraka godinama odbijala izdvajati više novca za dotrajalih oko 1200 km vodovodne mreže, na to su se odlučili nakon što su postavili novu upravu. Rebalansom budžeta izdvojeno je najprije 10 miliona, a zatim i dodatnih 5 miliona maraka. Ja ne znam kako oni trenutno ta sredstva troše, kantonalnih sjednica nema, mi nemamo mogućnost da postavimo pitanje ni premijeru ni ministrima. Možda oni jednostavno i žele da se ne sastajemo, da ne bi postavljali neka neugodna pitanja.
Dakle, čekalo se na kredit koji je već bio na čekanju skoro deceniju, a vlada reagovala tek kada je stanje postalo vanredno, a vodoodbrana im došla pred vrata. Više od 20.000 vjernika obilježilo je blagdan Velike Gospe i u centralnom Marijanskom svetištu Vrh Bosanske nadbiskupije u crkvi Uznesenja Blažene Djevice Marije u Župi Komušina kod Teslića. Misno slavlje predvodio je monsignor Pero Sudar, pomoćni biskup Vrh Bosanski. Hiljade vjernika iz Bosne i Hercegovine, Hrvatske, Austrije, Njemačke, Slovenije i drugih evropskih zemalja danas su hodočastili na Sveto brdo Konđilo noseći čudotvornu sliku Gospe od Konđila. Za većinu njih ovo su najsretniji i najvažniji dani u životu. Od duhovne obnove, pogotovo od vjere u sve to što su i naši stari činili od vajkada, kako kaže nekad. To mi je nešto što mi ispuni moju dušu i srce. Gospa je velika i Gospa je svemoćna i utječemo joj se u svakoj nevolji. Rijetkima je pripala čast da na brdo Konđilo ponesu čudotvornu sliku Gospe Konđilske. To je neizmjerna čast, znači nema veće časti nego nosi sliku gore, uznijeti sliku. Među više od 20.000 vjernika koji su danas hodočastili na Konđilo, najviše je onih koji danas žive daleko od zavičaja. Nekada je ovdje živjelo blizu 15.000 katolika, danas ih je tu nešto više od 500. Puno mi znači moj rodni zavičaj. Danas ste ovdje na blagdan? Da. Jel to plaćete? Da, o sreći. Pomoćni biskup vrhbosanski dr. Pero Sudar, koji je predvodio procesiju i euharistijsko slavlje na Konđilu, kazao je kako je ljubav prema zavičaju kadra poraziti zlo. Vjerujem da je ta vjera u Boga koji je obećao puninu života i da je ovo samo njegov predokus. A to mi slavimo uznesenjem Blažene Djevice na nebo. Za one koji nisu mogli hodočastiti na brdo Konđilo u mjesnoj crkvi Uznesenja Blažene Djevice Marije u Komušini, služena je misa. Blagdan Uznesenja Blažene Djevice Marije na nebo slavi se širom Hercegovine. Služe se svete mise i organizuju brojne svečanosti. Posebno svečano je u Širokom Brijegu, gdje katolici već 172 godine proslavljaju blagdan Velike Gospe. Samostan i cijela Franjevačka provincija posvećena je Blaženoj Djevici. Marijina svetišta na današnji dan ožive fizički i duhovno kroz zajedničku molitvu vjernika, ispovijed i krunicu. Okupljeni vjernici oko nedavno restauriranog kipa Širokobriješke Gospe molitvom u tišini zahvaljuju i mole za svoje najbliže. U Širokom Brijegu prvi put povezala su se sva marijanska svetišta crkve u katolika. Okupili su se svećenici iz Sinja, Marije Bistrice, Like, Rame i ostalih svetišta. Svečano misno slavlje predvodio je monsignor Antun Sente iz Karlovca. Blažena Djevica Marija, Sveti Josip jesu slika obitelji. I zato na današnji dan na svetkovinu uznesenja Blažene Djevice Marije na nebo možemo reći da je i svetkovina svake obitelji, svi onih koji se međusobno okupljaju, zahvaljuju, slave. Blagdan Velike Gospe mi znači sve, znači dolazim iz Zagreba inače i svake godine dolazimo tu. Mir, jedinstvo, obiteljsko zadovoljstvo. Najveći za mene blagdan. Hodočašće gdje imam duševno pražnjenje za cijelu godinu. U okviru realizacije granta pomoći vlade Japana Bosni i Hercegovini potpisani su dokumenti o primopredaji medicinske opreme u vrijednosti od oko 560.000 maraka. Dokumente su potpisali vršilac dužnosti sekretara Ministarstva civilnih poslova naše zemlje i direktori šest kliničkih centara i bolnica u Bosni i Hercegovini koji su krajnji korisnici opreme. Donirana je medicinska oprema za hirurgiju koja sadrži setove hirurških instrumenata i infuzione pumpe, kao i aspiratore, inkubatore i grijače za novorođenčad, za ginekološko-akušerska i pedijatrijska odjeljenja i klinike. U pitanju su sljedeće zdravstvene ustanove. Klinički centar Univerziteta u Sarajevu, Univerzitetsko-klinički centar u Tuzli, Sveučilišna bolnica u Mostaru, bolnica dr. Mladen Stojanović u Zvorniku, Prijedoru, Zdravstvena bolnica u Zvorniku, Zdravstveni centar u Brčkom, Kantonalna bolnica dr. Safet Mujić u Mostaru i Kantonalna bolnica dr. Irfan Ljubjankić u Bihaću. Nabavka ove medicinske opreme predstavlja samo jednu komponentu šireg projekta vlade Japana, čija ukupna vrijednost iznosi oko 3,1 milijun maraka.
Pomoć koju je vlada Japana obezbijedila sektoru zdravstva u Bosni i Hercegovini u protekle dvije decenije premašila je 82,5 miliona eura. Mi smo već korisnici opreme koja je u proteklom periodu donirana od vlade Japana i koja je na zadovoljstvo prvenstveno naših pacijenata, a i profesionalaca koji rukuju tom opremom izuzetno zadovoljna. Dobro poznato da se kompletan zdravstveni sistem u Bosni i Hercegovini, samim tim u Republici Srpskoj, nalazi u ne baš takoj zavidnoj situaciji, tako da još više dolazi do izražaja ova donacija koja će nam pomoći u budućem radu kako bi poboljšali kvalitet naših usluga koje pružamo našim pacijentima. U sklopu ovog projekta vlada Japana planira donaciju vozila za hitne slučajeve, opremu za cjevovode za pitku vodu, kao i hidrometeorološku opremu. Posljednji dan takmičarskog programa 24. Sarajevo Film Festivala počeo je regionalnom premijerom filma Horizont gruzijske rediteljice Tinatin Kairišvili, koja je čest gost u Sarajevu, a posljednji u ovom reprezentativnom programu prikazan je film Aga bugarskog reditelja Milka Lazarova. U filmu Horizont, koji je već predstavljen ove godine na Berlinaleu, prezentirana neuspješna borba čovjeka za svoju obitelj. Zaplet je u izboru njegove supruge, koja se zaljubljuje u drugog, te mu tako veoma grubo otima sve što ima, djecu, posao, život u gradu. Osamljuje se na golom otoku s nekoliko stranaca, ali supruga ga svojim aktima gura u samoubistvo. To je veoma neuobičajena tačka gledišta iz muške perspektive. Ovdje glavni protagonista odluči da ostavi prazan prostor, a taj prazan prostor je tu da ukaže na njegovu ulogu i značaj u toj porodici. Ali, znate, neki prazni prostori ne mogu zauvijek ostati prazni. Nešto drugo će ih svakako popuniti. Film Aga sniman je u snježnim divljinama sjevera gdje stari bračni par Nanok i Sedna sanjaju o ponovnom zajedničkom životu sa svojom kćeri Agom, koja je davno napustila roditeljski dom i tradicionalni način života koji polako izumire. Sami u divljini čine se kao dva posljednja stanovnika zemlje. Budući da je snimano u krajolicima okovanim ledom u Ruskoj federaciji u državi Sakha, pred filmskom ekipom bio je težak zadatak. Prvobitno plan je bio da snimamo u Bugarskoj, ali onda smo odlučili da u svrhu metafore fokus premjestimo na sjever. Probali smo s Kanadom, Grenlandom. Filmovi selektirani za takmičarski program djela su kinematografa iz Gruzije, Bugarske, Mađarske, Rumunije, Hrvatske i Srbije. U sklopu programa Kafa Sana Sarajevo Film Festivalu publika je na Festivalskom trgu mogla poslušati i učestvovati u razgovoru sa glavnim glumcima filma Dogman. Film je sinoć prikazan u ljetnom kinu, a baziran je na istinitom događaju koji se u Italiji desio prije nekoliko godina. Kako kažu, stvarna priča je mnogo okrutnija nego što je prikazano u filmu. Ovo je okrutan film. Publika vidi to nasilje, ali za mene je posebno to i što prepoznaju tu nježnost i dobre osjećaje. Htjeli smo sve prikazati što istinitije kroz okrutnost protkanom nježnošću i mislim da smo u tome uspjeli. U Dnevniku toliko, slijedi pregled sportskih novosti sa Alemanom Rašić. Hvala na pažnji i doviđenja.